Finalnim borbama sinoć u dvorani Centar u Banja Luci završeno takmičenje omladinska zlatna rukavica 2023. u olimpijskom boksu. Piroćanac Ognjen Antić bio je najbolji u konkurenciji juniora. U kategoriji do 57 kg posle dve eliminacione borbe u kojima je savladao predstavnika Bosne i Hercegovine Vukjelića i predstavnika Slovenije Najgerta, Antić je u finalu savladao kolegu iz reprezentacije Srbije Samrđića. Prema procenama stručnjaka, sasvim zasluženo je osvojio laskavo priznanje juniorsku zlatnu rukavicu. Takmičenje su organizovali Bokserski klub Slavije i Bokserski savez Republike Srpske uz podršku Bokserskog saveza Srbije. Košarkaši Pirota poraženi su u subotu na gostovanju u Kragujevcu od lidera play-offa ekipe Radničkog. Utakmica je završena rezultatom 97-87 za domaću ekipu. U četvrtom kolu doigravanja za plasman u Košarkašku ligu Srbije, pirotski košarkaši dočekuju u subotu ekipu Džokera iz Sombora. U duelu dve prvoplasirane ekipe prve lige Istok grupa B posle prvog dela prvenstva, ženski rukometni klub Pirot je poražen u Beloj Palanci od Remisijane rezultatom 35-22. Najefikasnija na utakmici bila je Anita Drinić iz Pirota 9 golova, dok je gol manje postigla Marija Stanojević iz domaće ekipe. U narednom 11. kolu pirotske rukometašice dočekuju Moravu iz Vladičinog Hana. U 11. kolu druge ligi Istok odbojkaši Pirota pobedili su na gostovanju u Medveđi ekipu Jablanice sa 3-1 u setovima. Trenutno su na četvrtom mestu sa skorom 7-4. U narednom kolu dočekuju Pirota ekipu Vranja. Ovog vikenda počeo prolećni deo prvenstva treće ligi Istok u futsalu. Futsal klub Pirgos je u subotu na svom terenu savladao ekipu Radnika iz Surdulice sa 6-5. Golove su postigli Manić i Nikolić po 2, Jonić i Kostić za našu ekipu. Klub malog fudbala Pirot je poražen na gostovanju u Soko Banji od Ozrena sa 5-2. Golove za naš tim postigli su Simonovi i Luka Filipović. U atletskoj dvorani u Beogradu minulog vikenda održano je prvenstvo Srbije u kategoriji mlađih juniora i juniorki. Atletski klub Pirot ima je dvoje predstavnika, Minu Stanković u brzom hodanju na 3 km i Dragana Kostića u skoku u dalj. Mina Stanković je zauzela prvo mesto sa novim seniorskim državnim rekordom. Nadmašila je sopstveni rezultat od prošle nedelje za 6 sekundi. Dragan Kostić je postavio svoj lični rekord u skoku u dalj sa preskočenih 5,88 m, čime za 17 cm nadmašio lični rekord. Zauzeo je u svojoj kategoriji peto mesto.